Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Moje ime je Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej izjavio je nakon jučerašnjeg sastanka sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem da se nada da ćemo nešto dobiti kada je u pitanju rešavanje problema Kosova i Metohije. Iako su do nedavno imali različite stavove, posebno po pitanju Kosmeta, Vučić je na saboru Srpske pravoslavne crkve rekao da je izneo svoje brige patrijarhu i da ga je, kako kaže, poglavar crkve dobro razumeo. Opširnije na ovu temu, ali i odnosu države i crkve, pogledajte večeras u Pravom dnevniku. Prema prognozama meteorologa, danas će biti najhladniji i najkišovitiji dan ovog meseca. Oblaci koji su prethodnih dana pravili velike probleme u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini stigli su do Srbije. Tokom dana se očekuju obilne padavine, nadležne službe su u pripravnosti. Republički hidrometeorološki zavod je najavio značajan porast vodostaja na Jadru, Tamnavi, Jasenici, Kolubari, Koduba i Ljiga, na Resavi, Lepenici i Crnici. Prema posljednjim informacijama iz sektora za vanredne situacije, trenutno u Srbiji nema većih problema. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović izjavio je da je ova kiša dobra za poljoprivrednike, da ne treba niko da se boji i da poplava neće biti. Skupština Srbije počela je danas novu sednicu na čijem dnevnom redu su izmene i dopune Krivičnog zakonika i Zakonika o krivičnom postupku, koje predviđaju uvođenje kazne doživotnog zatvora za najteža postojeća krivična dela, ali i pripremanje ubistva kao novo krivično delo. U skladu sa inicijativom Fondacije Tijana Jurić, predloženi zakon predviđa uvođenje kazne doživotnog zatvora za krivična dela silovanje, obljuba na nemoćnim licima, obljuba sa detetom i obljuba zloupotrebom službenog položaja. Zvaničnicima Srpske radikalne stranke, Petru Jojiću i Vjerici Radeti, optuženim za nepoštovanje Haškog suda, sudiće se u Hagu, a ne u Srbiji, saopštio je danas Haški sud. To je odlučio kineski sudija Liu Dačun, koji je poništio prvobitnu odluku kojom je proces Jojiću i Radeti bio ustupljen Srbiji. Sudija Dačun je istovremeno izdao novi nalog za hapšenje dvoje radikala i Srbiji naložio da ih bez odlaganja izruči u Hag. Tribunal je 5. oktobra 2016. izdao međunarodni nalog za hapšenje Jojića i Radete, ocenjujući da je zvanični Beograd nekoliko puta odbio da postupi po nalogu suda, uhapsi i u Hag izruči dvoje radikala. Na zahtev tribunala, Interpol je za optuženim radikalima raspisao crvene poternice. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump primio je danas mađarskog premijera Viktora Orbana u Beloj kući, koga je predstavio kao tvrdog, ali poštovanog čoveka. Trump i Orban su zauzeli tvrd antiimigracioni stav, dok je Orban izrazio nadu da oni tim stavom mogu da dovedu do formiranja globalnog saveza. Vi ste uradili dobar posao i garantovali bezbednost vaše zemlje, rekao je Trump na početku sastanka. Da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u Pravom dnevniku Slobodne televizije.